Američki državni sekretar Antony Blinken, koji je doputovao u nenajavljenu posetu u Kijevu, rekao je ukrajinskom predsjedniku Vladimiru Zelenskom da je na putu oružje iz paketa koji je nedavno odobrio Vašington, kao i da se očekuje da više pošiljki stigne uskoro. Pomoć će napraviti pravu razliku u tekućoj borbi protiv ruske agresije na bojnom polju, kazao je Blinken i dodao da Sjedinjene države žele da Ukrajina na kraju postane ekonomski, vojno i demokratski nezavisna, prenose RIA Novosti. Zelenski je pohvalio ključnu pomoć SAD-a i istakao da je najveći deficit ukrajinskog oružja protivvazdušna odbrana. Ukrajinski predsjednik je napomenuo da su Ukrajini potrebna dva protivvazdušna sistema za severoistočni grad Harkov, koji je na meti ruskih vazdušnih napada. Blinken boravi u četvrtoj poseti u Ukrajini od početka specijalne vojne operacije, a cilj posete je da uveri Kijev da ima američku podršku, dok se bori da se odbrani od sve intenzivnijih ruskih napada.